Pa, nažalost, situacija u Crnoj Gori nije ništa bolja, a u nekim segmentima čak i gora u odnosu na region i na govore naših kolega koji su ranije predstavili situaciju u svojim zemljama, posebno zbog jedne tenzične situacije u političkom i društvenom životu u Crnoj Gori. Tokom prošle godine novinari su bili na jako velikim izazovima. Broj, sudeći po statistici, broj napada, prijetnji na novinare se u velikoj mjeri povećao. Recimo, samo tokom 2021. godine registrovano su 28 slučaja napada, prijetnji i pritisaka na novinare u Crnoj Gori. Poređenja radi, 2020. godine bilo je 18 takvih slučajeva, 2019. svega 2. Tako da vidite kakav je trend i šta sve možemo očekivati i dalje. Kada su u pitanju tipovi prijetnji i tipovi zapravo napada, fizičkih napada je bilo manje, mnogo više je bilo prijetnji, naravno najviše prijetnji je bilo putem društvenih mreža počinjeno i putem drugih online sredstava komuniciranja. To je također najizraženije bilo prema novinarkama i prema drugim medijskim radnicama koje su bile u ekipama. Nažalost, novinari nisu više slobodni, niti sigurni, niti na radnim mjestima, niti u svojim kućama, a sve češće ni na društvenim mrežama. Ono što je posebno postalo trend u Crnoj Gori jeste da se online prijetnje sve više dešavaju nakon pandemije COVID-19, da se prijeti i pojedinačnim novinarima, ali i cijelim redakcijama, da te prijetnje postaju sve sofisticiranije i da, na primjer, evo, tokom 2022. godine već imamo prvi slučaj iznude da se sloboda jedne novinarke ucenjuje sa 5.000 eura, tako da situacija je jako loša kada je u pitanju bezbjednost novinara, ali ne znamo ni šta možemo da očekujemo, jer svake godine se dešavaju neke nove situacije koje nam predstavljaju dodatni izazov. Ono što je pokazalo se tokom prošle godine da upravo policija relativno brzo rešava lake slučajeve napada, lake slučajeve prijetnje, brzo dolazi do počinilaca, ali naravno najteži slučajevi kao što je ubistvo Duška Jovanovića ili pokušaj ubistva novinarke Olivera Lakić i dalje nisu riješeni. Svaki pola godine se otprilike govori o tome da je bilo nekog napretka u istrazi, ali i do javnosti ne dolaze te informacije, niti se bilo što značajnije rešava u tim situacijama. Sankcije su i dalje niske, znači kazne su male, ne odvraćaju počinioce od izvršenja ponovnog ili od novih napada na novinare, a nalogodavci se uglavnom i ne znaju. Prema dostupnim podacima, 2 novinara u Crnoj Gori trenutno imaju policijsku zaštitu, a kada je u pitanju bezbjednost novinara, mi smo mislili da je u Crnoj Gori veliki broj prijetnji, odnosno na ukupan broj novinara i da se te prijetnje prijavljuju. Tokom prošle godine pokrenuli smo regionalnu kampanju Prepoznaj i prijavi u okviru našeg projekta SafeJournalist.net i tek nakon što smo pokrenuli tu kampanju shvatili smo da zapravo postoji veliki broj novinara u Crnoj Gori koji zapravo ne prijavljuje svoje napade, što je za nas bilo otkriće i tek kada su se desili neki napadi krajem godine, novinar koji je bio žrtva rekao je pa meni se ovo dešavalo već 10-ak puta na različitim lokacijama i nisam smatrao da je to vrijedno pomene. To je posebno također važno i za žene koje se bave novinarstvom u Crnoj Gori, jer one tek ne prijavljuju svoje napade na njih i prijetnje. Ono što nas posebno tangira u Sindikatu medija Crne Gore jeste socioekonomski položaj zaposlenih i tu tek nemamo čime da se pohvalimo. Situacija jeste bolja odnosno na Kosovo, ali i dalje plate zaposlenih u medijima su ispod državnog prosjeka, to su plate od 400 do 500 eura, uglavnom. Rijetki su oni koji zarađuju mnogo više od toga, posebno ukoliko rade u lokalnim zajednicama, u lokalnim medijima gdje plate ne samo da nisu velike, nego kasne, u nekim medijima i do 15 mjeseci. Situacija u privatnim medijima također nije dobra, postoje mediji koji zaposlenima plate daju na rate, tako da postavlja se pitanje ko i dalje želi da radi u takvim medijima. Novinari su suočeni dodatno sa pritiscima, cenzurom, samocenzurom i odnosno ranije godine, ono što nas raduje, sve češće pričaju o tome otvoreno. Sva ova pitanja i naš rad sa kolegama iz regiona tokom prethodnih 6 godina uticale su na jačanje naših kapaciteta, ali također na rad na unapređenju medijskog zakonodavstva u Crnoj Gori. Zahvaljujući našim naporima, tokom prethodnih godina uspostavili smo neke nove standarde u zakonu o medijima u Crnoj Gori, pa novinari sad imaju, štiti se njihov integritet tako što imaju pravo da ukoliko je njihov prilog ili njihov tekst izmijenjen bez njihove saglasnosti, odbiju da potpišu takav prilog ili takav tekst.
što je unapređenje odnosno na ono što su ranije imali, ali mi takođe tokom ove 2 godine radimo i na izmenama postojećih zakona i na usvajanju prve medijske strategije u Crnoj Gori i nadamo se da će ova pitanja koja se tiču socioekonomskog statusa i položaja novinara u Crnoj Gori biti unaprijeđeni. Ono na čemu smo ponosni i na šta smo ponosni i što se desilo krajem godine, a bio je jedan primjer solidarnosti u Crnoj Gori, jeste izmjene krivičnog zakonika. Sindikat medija se od osnivanja Akcija za ljudska prava već 10 godina zalagala za izmjene krivičnog zakonika, za uvođenje nekih novih krivičnih djela kojima bi se obezbijedila dodatna sigurnost za novinare. Međutim, vlasti prethodne nisu smatrale da je to neophodno. Tek nakon što je na našu inicijativu sredinom prošle godine udružilo se 9 organizacija, među kojima i Sindikat medija Crne Gore, izmjene, odnosno naša inicijativa ušla je u parlament i krajem godine je usvojena jednoglasno, što znači da su i oni ljudi koji su 10 godina ranije smatrali da nije neophodna zaštita za novinara na kraju ipak je donijeli takav zakon. Tako da se nadamo da će, osim što će omogućiti veće kazne za počinioce, djelovati preventivno i obeshrabriti buduće počinioce napada na novinare.